Karate klub Zrenjanin je učestvovao na kupu Vojvodine za poletarce, pionire i nade. Kup je održan u Plandištu, a učestvovalo je 200 takmičara iz 30 klubova. Minulog vikenda Plandište je bilo domaćin kupa Vojvodine za mlađerosne kategorije. Naš klub je nastupio sa 6 takmičara. Ostvareni su značajni rezultati, odnosno ostvaren je plasman svih takmičara na kup Srbije, što je bio prvoshodan cilj. U sklopu tih rezultata imamo i dve zlatne medalje, u pitanju su Marko Andrić i Strahinja Stojšin, kao i srebrna medalja muške ekipe u nadama koju su činili Strahinja Stojšin, Marko Laković i Nikola Dangubić. Bronzane medalje pripali su Tamari Kisić i Neveni Radić. Mi ćemo se potruditi u narednih mjesec dana temperamo formu svojim mlađim uzrasnim kategorijama i da na kupu Srbije ostvarimo značajne rezultate kao i prošle godine. Odlične nastupe na kupu Vojvodine imali su i Marko Andrić i Anja Milovanović. Bio sam prvi, konkurencija je bila solidna, imao sam 3 meča, prvi sam dobio 4-0, drugi sam dobio 1-0, treći sam dobio na odluku sudija. Treći meč sam radio loše, nisam slušao trenera, ali dobro je prošlo. Medalje nisam uzela, ali sam zadovoljna zadovoljna sam jer sam plasirana na kupu Srbije. S obzirom na dobru formu članova karate kluba Zrenjanin, treba očekivati dobre rezultate i u narednom periodu.